Центр шут и гол. 1-0 у корист Црвене Звезде. Голман Джуканović nije se ni pomerio. Jedan Partizanov igrač. Nadam se da ćemo videti to na ponovljenom snimku. Nalazi se baš tu kod stative kraj koja je lopta uletela u mrežu. Pogledajte sada. Đukanović pošao je napred. Lopta ga je prevarila i Crvena zvezda. Vučićević, dobar centar šut i 1-1. Stevanović. Sedmi minut. 1-1. Evo, pogledajte centar šut Vučićevića. Tu je bila velika gužva. Stevanović je prvi došao do lopte. U stvari nekako je okružno glavom i to je ispalo dobro. Milojević. Marović. Cvetković i kakva greška. 2-1. Neverovatno. Lopta kao da je prevarila Đukanovića. I malo pre smo rekli, Đukanović se iskupio za onu grešku kod prvog gola. A evo još jedno i to kakve. Pogledajte. 54. minut. Cvetković. I vidite kako je lopta. Prosinečki. Evo lopta za Cvetkovića. Cvetković. I 3-1. Ponovo Đukanović slab. Ponovo Đukanović. To je ta jedna akcija. Govorio sam u prvom poluvremenu. Da igrači sredine terena u Crvenoj zvezdi nekako nisu mogli u prvom poluvremenu da pronađu ovakvim loptama brzonoge napadače Cvetkovića i Binića, ali u drugom poluvremenu dve lopte dobio Cvetković i oba puta postigao gol. Vučićević. I evo velike šanse do 3-2. 3-2 u istu minutu. Sjajna akcija Nebojše Vučićevića i 3-2. Divna utakmica na stadionu Jugoslovenske narodne armije. Ej, verovatno da svi oni koji su